Upoznajte Upliftere, skupinu mikromalih i srednjih poduzetnika koji su svoje poslovanje odlučili podići na višu razinu. Mastercard je u suradnji s Algebrom pokrenuo jedinstvenu sveobuhvatnu edukaciju za poduzetnike i među mnoštvom prijavljenih izabrao najbolje, te im dodijelio stipendiju. Oni su naša prva generacija Upliftera. Saznajte kako su svoju kreativnu ideju pretvorili u uspješan posao, koji su ih izazovi dočekali na putu i zašto su odlučili nadograditi svoje znanje. Pogledajte njihovu priču. Ja sam Krešo Biškup, vlasnik VTF Events obrta. Obrt imam 2 godine i bavim se marketingom, PR-om i organizacijom događaja. Radio sam u hospitalitiju, odnosno u turizmu, u IT-u i na kraju sam se skrasio u pivovari Lepi dečki, u sklopu kojeg sam razvijao i svoj, odnosno festival na kojem radim, Forestland, Beerfest, Čakovički noćni cener i još mnogi, mnogi drugi projekti koji će se tek dogoditi, no sve o svemu, Uplift Akademija je nešto čime hoću staviti točku na i cijele svoje ove poduzetničke priče i hrabro i ponosno ući u 3. godinu poslovanja. Organizacije evenata, marketing i PR su ponekad isključivo odrađivani mobitelom, nekad su na laptopu, nekad su na lokaciji, nekad su u uredu koji koristim, no sve u svemu je to kombinacija puno ljudi, puno networkinga, puno poznanstava i puno različitih poslova. Samo po sebi organizacija događaja u suštini znači da godinu dana planiramo i jedan dan se sve održava i onda potom idući godinu dana planiramo idući događaj. Najteži dio posla pa je u biti neizvjesnost. Teško je ovih dana nešto posebno očekivati ili znati. Nitko ništa ne zna kad misliš da si shvatio priču, da znaš kako možeš napraviti dobar događaj, nešto se promijeni, dođe nova odluka. Pa moj poseban drive je zadnje 2 godine bio napraviti bilo koji posao kojim sam prihvatio, koji sam radio usprkos svim tim teškim situacijama, neizvjesnosti i možda nekim poslovnim problemima, najbolje što možemo. Većina toga što sam planirao pred 3 godine se dogodila, puno stvari se nije obistinilo radi situacije koju svi znamo, no zato su se otvorila mnoga, mnoga vrata. Jedna od tih vrata su i Uplift Akademija, odnosno edukacija koja mi je posebno koristila u stvaranju novih poznanstava, učenju nepoznatog, definiciji poznatog i ispravka kama nečeg što sam možda krivo ili drugčije zapamtio. Tu smo, učimo, surađujemo, nisam dugo bio na predavanjima, osjećam se kada sam ponovno u školici i to je s jedne strane zanimljivo. Sve u svemu, Uplift edukacija je tek krenula, a već znam da će biti odlična. Poruka novim i budućim poduzetnicima je jednostavno, educirajte se, obrazujte se, tražite informacije, pitajte, nema glupih pitanja, ima samo težih ili lakših pitanja, a na sva pitanja treba dobiti odgovor. Budite hrabri i potrudite se za ono što vjerujete. Na kraju svega toga će doći samo biti jedna lijepa poduzetnička priča. Netko će i nekom će biti to teže, neko će imati lakši put, a na kraju krajeva nadam se da ćemo svi biti sretni, tako i vi.